Dakle, današnjom akcijom pokrećemo kampanju za prikupljanje potpisa protiv deregulacije nove generacije genetski modificiranih organizama. U posljednjih nekoliko godina u Europskoj uniji su se intenzivirale rasprave oko pravnog statusa nove generacije tehnologija genetičkog inženjerstva. Dakle, radi se uglavnom o tehnologijama koje su razvijene nakon što je donesen usvojen trenutno važeći zakonodavni okvir o GMO-ima u Europskoj uniji. Prema tom okviru svi GMO-i prije stavljanja na tržište u Europskoj uniji moraju proći proces izdavanja odobrenja koji uključuje relativno strogu procjenu rizika za zdravlje i okoliš, te moraju biti označeni kao GMO ukoliko se nalaze u proizvodima u koncentraciji višoj od 0,9%. Takva situacija naravno ne odgovara biotehnološkim kompanijama jer za njih znači dodatne troškove, a i činjenica da moraju biti označeni kao GMO u kombinaciji sa situacijom u kojoj većina građana u Europi zapravo ne želi konzumirati proizvode koje sadrže GM sastojke, je zapravo dovela do toga da su u Europi takvi proizvodi prije 20 godina uglavnom povučeni sa polica supermarketa, te se uglavnom koriste kao hrana za životinje. Naravno, krugovi koji promiču GMO-e žele izbjeći sličnu sudbinu i za ove nove proizvode, te su zapravo unatoč činjenici da je Europski sud pravde još 2018. godine doneo presudu prema kojem proizvodi novih tehnologija jesu GMO-i, te moraju biti regulirani kao GMO-i, uspjeli izvršiti dovoljan pritisak na Europsku komisiju da ona ovu temu ponovo stavi na dnevni red.